prva faza u implementaciji novog zakona o matičnim knjigama. Ta prva faza znači da će od 1. marta svi naši građani moći da vade izvode iz matičnih knjiga rođenih, venčanih i umrlih i ti izvodi koje od 1. marta naši građani podignu će važiti neograničeno, odnosno onda dokle su ti podaci u tim izvodima tačni. Novi izvodi iz matičnih knjiga su samo, rekao sam, prva faza u implementaciji novog zakona o matičnim knjigama. Novi zakon o matičnim knjigama je u oblasti državne uprave najvažniji zakon koje je Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu uradilo u prošlom i u ovom mandatu, koliko se ja nalazim na čelu tog ministarstva. Zakon o matičnim knjigama je temeljni zakon reforme državne uprave. Zakon o matičnim knjigama je, da možda malo bliže objasnimo, koridor 10 u razvoju državne uprave.